Profesorka doktorka Sanja Bjelović, specijalistkinja epidemiologije, predstavila je rezultate zdravstvene ispravnosti vode za piće iz fabrike vode i vodovodne mreže javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Ona je naglasila da voda iz pojedinih bunara na sremskoj strani grada nije ispravna za piće. Rezultati pokazuju da je voda u više od 96% uzoraka zdravstveno ispravna, tako da ne predstavlja opasnost po zdravlje naše populacije, odnosno ni jednog stanovnika koji je priključen na novosadski vodovod. Za razliku od toga, voda javnih bunara, s obzirom da još uvijek imamo lepo vreme, jeste dostupna našem stanovništvu, ali se ne preporučuje, posebno ona koja se nalazi, odnosno bunar Jedna Snežna Marija, dok su ostali bunari uglavnom bili mikrobiološki ispravni, izuzev sremske strane. U ovo doba godine institut nas redovno obaveštava i o epidemiološkoj situaciji. Očekivano, grip je najzastupljeniji. Nadzor nad gripom, kao i svake sezone, počeo je još početkom oktobra meseca i prema rezultatima ovog nadzora za prethodnu nedelju u Vojvodini je registrovana incidenca oboljenja sličnih gripi na nivou sporadičnih i izolovanih slučajeva. Infekcija virusom gripa tipa B je do sada laboratorijski potvrđena kod 8 građana Vojvodine, svi su na kućnom lečenju i svi su dobrog opšteg stanja. Ono što je karakteristično za virus gripe tipa B je da nema veliki epidemijski potencijal. Ukoliko se tokom ove sezone gripe zadrži njegovo dominantno prisustvo u populaciji Vojvodine, nije za očekivati masovnije oboljevanje i veći pritisak obolelih na zdravstveni sistem. U proteklih mjesec dana zabeležena su 53 slučaja oboljenja od polno prenosivih bolesti, što je 2,5 puta više u odnosu na isti period prošle godine. S tim u vezi iz Instituta za javno zdravlje Vojvodine poručuju sugrađanima da o tome povedu više računa, odnosno da sprovode mere zaštite.